Šampionat u prvoj ligi za odbojkašice počeo je pre dve nedelje, pa su odbojkašice Vranja već odigrale dve utakmice. U prvom meču nenadano su poražene u Vranju od beogradske Rode, da bi popravni ispit imale u Valjevu protiv istoimenog tima, gde su ostvarile pobedu. U subotu u Vranje im dolazi ekipa FOK iz Novog Sada, koja je u prošloj sezoni titula prvaka izmakla bukvalno u poslednjim kolima prvenstva. Novosađanke su slabo startovali u ovogodišnjem takmičenju. Prva dva meča su izgubile, pa je Vranje blagi favorit u subotu. Počinje i šampionat u drugoj odbojkaškoj ligi Istok za muškarce i za žene. U ovom rangu takmičenja nastupit će i dva vranjska kluba. Odbojkaški klub Vranje u muškoj i odbojkaški klub Panda u ženskoj konkurenciji. Ženska liga ima pun kapacitet od 12 klubova, dok muška ima samo 8 klubova. U ženskom takmičenju, pored Pande iz Vranja, za titulu prvaka i plasman na kvalifikacije borit će se i Student, Stampedo i Desetka iz Niša, Majdanpek, Zaječar, Knjaževac, Jagodina, Pirot, Bor, Kuršumlija i Dubočica iz Leskovca. Ekipe su po kvalitetu dosta izjednačene, pa se očekuju vrlo neizvesni mečevi, što se rezultata tiče i krajnjeg plasmana na tabeli. U muškoj ligi je malo drugačija situacija, jer se samo 8 klubova prijavilo za takmičenje, pa će i konkurencija za plasman na tabeli biti nešto slabija u odnosu na žensku ligu. Odbojkašice će morati da odigraju 22 utakmice, dok će odbojkaši na teren izaći 14 puta. U muškoj ligi, pored Vranja, igraju još i Desetka i drugi tim Niša iz istoimenog grada. Hajduk Veljko iz Negotina, Radan iz Lebana, dva tima iz Prokuplja, Topličanin i Topličanin 97 i ekipa iz Pirota. Sve u svemu, šampionati u prvoj i drugoj odbojkaškoj ligi bit će neizvesni, pa se očekuje velika borba za prvaka lige kao i za ispadanje.